Direktor Evropsko-azijskog bezbjednostnog foruma Mitar Kovač ocijenio je da Zapad čini sve da što prije primi Prištinu u svoje redove kako bi u okviru strategije širenja zatvorio crnu rupu na Balkanu i suzbio utjecaj Srbije i Republike Srpske koje vidi kao remetilački faktor na Balkanu. Oni idu na to da do toga dođe veoma brzo i to nakon potpisivanja takozvanog sporazuma o normalizaciji odnosa između samoproglašenog Kosova i Srbije, kako piše u nacrtima tog sporazuma. Razuma, rekao je Kovač Srni. On je ukazao da Amerika zajedno sa Europskom unijom i NATO-om pravi prostor za veću samostalnost, odnosno prijem lažne države Kosovo, kako u NATO, tako i u Europsku uniju. Kovač pojašnjava da je priključenje Prištine širi dio strategije NATO-a prema ovom regionu, jer smatraju da su zakasnili sa prijemom Bosne i Hercegovine kao cjeline i lažne države Kosovo u svoje redove. Oni su prvo planirali da završe ove pregovore i da steknu preduslove za prijem Kosova u NATO, u tom smislu oni godinama sprovode izgradnju takozvanih kosovskih oružanih snaga, odnosno vojske Kosova. Oni žele da ostvare i taj formalni uslov da sutra nakon formalizacije tog sporazuma proglase oružane snage Kosova kako bi se angažovale u mirovnim misijama NATO-a. Te snage učestvuju u nekim bilateralnim misijama, a u jednoj od njih su sada zajedno sa Velikom Britanijom, rekao je Kovač. Prema njegovoj ocjeni nema sumnje da je priključenje Prištine NATO u rušenje mira u regionu i kršenje postojećeg bilansa snaga. Amerika je svjesna toga, ali ona ne može da trpi ni ovako stanje, jer su po njihovom mišljenju Srbija i Republika Srpska, kao i srpski narod u cjelini, remetilački faktori koji sprečavaju dovršenje tog procesa zatvaranja te crne rupe na Balkanu, rekao je Kovač, koji je i poslanik pokreta Mi glas iz naroda u Skupštini Srbije. Mediji prenose da je parlamentarna skupština NATO-a danas izglasala da samoproglašeno Kosovo postane pridruženi član ovog tijela alijanse. Delegacija Srbije tim povodom održala je bilateralne sastanke sa delegacijama NATO-a država poput Francuske i Rumunije, kojima je skrenula pažnju da bi Priština prijemom u parlamentarnu skupštinu NATO-a bila nagrađena za kontinuirano nasilje nad Srbima, kao i za neispunjavanje preduzetih obaveza, uključujući i formiranje zajednice srpskih opština.